Sva šestorica Srba civila, koje su specijalne jedinice kosovske policije uhapsile utorak u Zubinom Potoku, oslobođena su sinoć, preneo je Radio Kontakt Plus. Kako se navodi, oni su oslobođeni nakon što je sudija Osnovnog suda u Kosovskoj Mitrovici, odeljenje u Zubinom Potoku, Ljiljana Stevanović, odbila zahtev kosovskog tužilaštva da im odredi pritvor. Nakon što je oko 2 miliona građana u Srbiji dobilo po 1300 dinara dividende od aerodroma Nikola Tesla, svi koji nisu prodali akcije NIS-a treba da očekuju i novac od dividende koji će isplatiti ova kompanija. Piše Blic. Reč je o 34 dinara za svaku akciju, odnosno 170 dinara za 5 akcija, koliko je svaki građanin koji je imao pravo na besplatne deonice 2010. godine i dobio akcije od ove naftne kompanije. Na pitanje kada će uplatiti dividendu na račune građana, u NIS-u nisu mogli da preciziraju, ali su dali okviran odgovor koji je za sada jedini moguć. Povodom obeležavanja Svetskog dana bez duvanskog dima pod sloganom Ne dozvolite da zbog duvanskog dima izgubite dah, bit će održana manifestacija u Srednjoškolskom centru sutra od 9.30 do 11 sati i tom prilikom će učenici svih srednjih škola učestvovati u akciji Više vitamina, manje nikotina, zamenom cigarete za voće. PD Zaječar, AD Zaječar vršit će prskanje hemijskim sredstvima u potesu Trnavac-Trnavačko brdo u periodu od sutra do 4. juna. Iz poljoprivrednog dobra apeluju na pčelare da zatvore svoje košnice radi zaštite pčela. U Srbiji će danas biti nestabilne vremenske prilike, pa se vozačima savjetuje veći oprez za volanom, saopštio je Automoto Savez Srbije. Uslovi vožnje će biti slični jučerašnjim, sa promenljivim stanjem kolovoza od suvog do mokrog, dok zbog mogućih jačih pljuskova na pojedinim deonicama može biti prisutna i veća količina vode koja popunjava ulegnuća i neravnine na putu. Autotrka na brdskim stazama Vrška Čuka Zaječar 2019. bit će održana od 14. do 16. juna u Zaječaru. Dužina staze je 2742 metra, dok je visinska razlika 155 metara. Verifikacija i tehnički prijem učesnika bit će u petak 14. juna od 17 do 20 sati na Popovoj plaži u Zaječaru, a maksimalan broj učesnika prema programu organizatora je 60. Proglašenje pobednika i uručenje nagrada predviđeno je za subotu 15. junu 19 sati. Trka će biti realizovana u okviru nacionalnog šampionata autotrka na brdskim stazama Srbije, međunarodnog zonskog prvenstva autotrka na brdskim stazama Srbije i Kupa Saks. U Zaječaru sunčano i toplo, popodne oblačno s pljuskovima. Najviša dnevna temperatura 27 stepeni.